Молитва от Светих Отаца наши, Господи Исуса Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмртни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Светому Духу и сада и увек и векове векова. Амин. Пресвета Тројице, помилуй нас. Господе, очисти грехе наше. Владару, прости беззаконја наша. Свети, посети, исцели немоћи наше, имена Твога ради. Господе, помилуй, Господе, помилуй, Господе, помилуй. Слава Отцу и Сину и Светому Духу и сада и увек и векове векова. Амин. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Pomiluj nas, Gospode, pomiluj nas, jer mi grešnici, nemajući nikakvog opravdanja, Tebi kao vladaru prinosimo ovu molitvu. Pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Gospode, pomiluj nas, jer se u Tebe uzdasmo. Ne gnevi se jako na nas, niti pominji bezakonja naša, nego i sada kao milostiv pogleda izbavi nas od neprijatelja naših. Jer si Ti, Bog naš, i mi smo ljudi Tvoji, svi smo delo ruku Tvojih, ime Tvoje prizivamo. I sada i u vekove vekova. Amin. Otvori nam dveri milosrđa, blagoslovena Bogorodice, da ne poginemo mi koji se u Tebe nadamo, nego da se Tobom izbavimo od beda, jer si Ti spasenje roda hrišćanskoga. Gospode pomiluj, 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 Gospode pomiluj. Bože večni care svakog stvorenja koji si me udostojio da doživim do ovoga časa, oprosti mi grehe koje učinih ovoga dana delom, rečju i mišlju. I očisti, Gospode, smirenu dušu moju od svake prljavštine tela i duha. I daj mi, Gospode, da mi san ove noći prođe u miru, da bih ustavši sa skromne postelje ugađala presvetom imenu Tvom u sve dane života svoga i pobedila telesne i bestelesne neprijatelje koji vojuju na mene. Izbavi me, Gospode, od sujetnih pomisli rđavih želja koje me prljaju, jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha sada i u vekove vekova. Amin. Svedržitelju reči očeva, jedini savršen Isuse Hriste, iz velikog milosrđa svoga nikada se ne odvaju od mene, sluškinje Tvoje, već svakda u meni obitavaj. Isuse, dobri pastiru svojih ovaca, nemo me predati pobuni zmijinoj i nemo me ostaviti želji sataninoj, jer se u meni nalazi seme truleži. Stoga, Gospode Bože, obožovani care, sveti Isuse Hriste, sačuvaj me u snu nezalaznom svetlošću, duhom Tvojim svetim kojim si osvetio svoje učenike. Daj, Gospode, i meni nedostojnoj sluškinji Tvoje spasenje Tvoje na postelji mojoj. Prosveti u moj svetlošću znanja svetog evanđelja Tvog, dušu ljubavlju krsta Tvog, srce čistotom reči Tvoje, telo moje Tvojom bestrasnom strašću, misao mojom Tvojom smernošću sačuvaj i podigni me u potrebno vreme na Tvoje slavoslovlje, jer si sve proslavljen sa bespočetnim Tvojim Ocem i presvetim Duhom u vekove. Amin. Gospode, care nebeski, utešitelju duše istine, obaspi milosrđem i pomiluj mene grešnu sluškinju Tvoju i otpusti mi nedostojno i prosti sve što Ti danas sagreših kao čovek, čak ne kao čovek, već i gore od skota. Moje grehe hotimične i nehotimične, znane i neznane, one iz mladosti, one od nauke zle i one od nepromišljenosti i mrzovolje. Ako se imenom Tvojim kleh ili ga pohulih u misli svoje, ili koga ukorih, ili koga okleveta gnevom svojim, ili ožalostih, ili se radi čega razljutih, ili slagah, ili nezgodno spah, ili siromak dođe k meni i ja ga ne pogledah, ili brata svoga ožalostih, ili se svadih, ili koga osudih, ili se naduh, ili se pogordih, ili se razgnevih, ili dok stajah na molitvi um se moj kosno zla ovoga sveta, ili na razrad pomislih, ili se prejedoh, ili se opih, ili se ludo smejah, ili zlo pomislih, ili videvši tuđu lepotu bih njom ranjen u srcu, ili govorih što ne treba, ili se nasmejah grehu brata svoga, moji su gresi bezbrojni. Ili bejah lenja za molitvu, ili što drugo rđavo učinih, ne sećam se, no sve to i više od toga učinih. Pomiluj me, Tvorče, gospodaru moj, i ostavi mi, otpusti, oprosti mi, kao blagi čovjeku ljubiv, da s mirom blagnem zaspem i odpočinem, ja bludna, grešna i jadna. Poklonit ću se, opevaću i proslavit ću prečasno ime Tvoje sa Ocem i jedinorodnim Sinom njegovim sada i uvek i u vekove vekova. Amin.
Šta ću ti prineti ili čime ću ti uzvratiti neizmjerno dobrotvorni besmrtni care, milosrdni čovjekoljubivi gospode, jer si mene koji sam lenja za službu tebi i nisam ništa dobro učinila doveo do kraja ovog minulog dana, ustrojavajući obraćanje i spasenje duše moje. Budi milostiv meni grešnoj, lišenoj svakog dobrog dela. Podigni dušu moju palu, uskrnavljenu bezmernim gresima i ukloni iz mene svaku rođavu pomisa ovog vidljivog života. Jedini bezgrešni, oprosti moja sagrešenja kojima ti zgreših ovog dana svesno i nesvesno, rečio delom i mišlju i svima svojim čulima. Ti sam štiteći mene, sačuvaj me svom božanskom vlašću i neiskazanim čovekoljubljem i silom od svake protivničke napasti. Očisti Bože, očisti mnoštvo grehova mojih. Blagoizvoli Gospode da me izbaviš od mreže đavolove i spasi moju strasnu dušu i ozari me svetlošću lica svoga kada dođeš u slavi i sada učini da zaspijem nevinim snom i bez maštanja. I sačuvaj nesmućeno misao sluškinje tvoje i svu sataninu delatnost odagne od mene i prosveti duhom neoči srca moga da ne zaspije na smrt. I pošalje mi anđela mira, čuvara i nastavnika duše i tela moga da me izbavi od neprijatelja mojih, da ustavši sa postelje svoje podnesem tebi zahvalne molbe. O Gospode, usliši mene voljom i savešću grešne i uboge sluškinje tvoje, daruj mi da se pošto ustanem poučim rečima tvojim, učini da anđeli tvoje oteraju daleko od mene đavolsku mrzovolju, da bi blagoslovila tvoje sveto ime i proslavila i slavila prečistu Bogorodicu Mariju, koju si nama grešnima dao kao zastupnicu i primjenju koja se moli za nas, jer znam da pobuđuje tvoje čovekoljublje i ne prestaje da se moli. Njenim zastupništvom i znamenjem časnog krsta i radi svih svetih tvojih sačuvaj ubogu dušu moju Isuse Hriste Bože naš, jer si svet i proslavljen u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, što se greših ovoga dana reču, delom i mišlju, oprosti mi kao blagi čovekoljubiv. Podari mi miran i tih san. Pošalji mi svog anđela čuvara koji me zaklanje i čuva od svakoga zla, jer si ti čuvar duša i tela naših i tebi slavu uznosimo. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u veki u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, u koga verujemo i čije ime iznad svakoga imena prizivamo, daj nama koji odlazimo na spavanje odmor duši i telu i sačuvaj nas od svakog sanjarenja i tamne slasti. Zaustavi navalu strasti, ugasi raspaljene prohteve telesne. Daj nam da celomudreno poživimo u delima i rečima, da vodeći dobrodetelji život ne otpadnemo od tvojih obećanih dobara, jer si blagosloven u vekove. Amin. Gospode, ne liši me svojih nebeskih blaga. Gospode, izbavi me večnih muka. Gospode, sagreših li umom ili mišlju, reči ili delom, oprosti mi. Gospode, izbavi me od svakog neznanja i zaboravnosti, malodušnosti i okamenjene neusetljivosti. Gospode, izbavi me od svakog iskušenja. Gospode, prosveti moje srce koje pomrači rđava želja. Gospode, ja kao čovjek sagreših, a ti kao milosrdni Bog, pomiluj me, videći nemoć duše moje. Gospode, pošalji mi u pomoć blagodat svoju da proslavim sveto ime Tvoje. Gospode Isuse Hriste, zapiši mene sluškinju Tvoju u knjigu života i podari mi dobar kraj. Gospode Bože moj, ako ništa dobro ne učinih pred Tobom, ipak mi daj da po blagodati Tvoje postavim dobar početak. Gospode, okropi srce moje rosom blagodati Tvoje. Gospode neba i zemlje, pomeni mene grešnu, nevaljalu i nečistu sluškinju Tvoju u carstvu Tvom. Amin. Gospode, primi me u pokajanju. Gospode, ne ostavi me. Gospode, ne uvedi me u iskušenje. Gospode, daj mi misao dobru. Gospode, daj mi suze i sećanje na smrt i umilenje. Gospode, daj mi pomisao za ispovedanje grehova mojih. Gospode, daj mi smirenost, celomudrenost i poslušnost. Gospode, daj mi trpljenje, velikodušnost i krotost. Gospode, usadi u mene koren dobra, strah tvoju srce moje. Gospode, udostoj me da te ljubim svom dušom svojom i mišlju i da u svemu tvorim volju Tvoju. Gospode, zakloni me od pojedinih ljudi, od demona i strasti, od svake druge neprilične stvari. Gospode, znam da činiš kako ti hoćeš, neka bude volja Tvoja u meni grešnoj, jer si blagosloven u vekove. Amin. Gospode Isuse Hriste, Sine Bože, radi molitava prečiste matere Tvoje, bestelesnih anđela Tvojih i proroka i preteče i krstitelja Tvoga i bogorečitih apostola, svetlih i dobropobednih mučenika, prepodobnih i bogonosnih otaca i svih svetih, izbavi me od sadašnje napasti đavolske. O Gospode moj Tvoče, koji ne žališ smrti grešniku, nego da se obrati živ bude, daj obraćenje i meni bedno i nedostojno i otmi me iz čeljusti pogubne zmije koja je zinula da me proguta i svede živo u pakao. O Gospode moj, uteho moja koji si se radi mene kukavna obukao u trošno telo, iščupaj me iz bede i podaj uteho duši mojoj jadnoj.
Usadi u srce moje da tvorim zapovesti Tvoje i da napustim dela zla i dobijem blaženstva Tvoja, jer se u Tebe uzdam, Gospode, spasi me. Blaga Majko, blagoga cara, prečista i blagoslovena Bogorodice Marijo, milost Sina Tvoga i Boga našeg izli na moju strasnu dušu i Tvojim molitvama uputi me na dobra dela, da bih ostalo vreme života svog provela bez poroka i Tobom raj našla. Bogorodice, Djevo, jedina, čista i blagoslovena. Anđele Hristov, čuvaru moj sveti, pokrovitelju duše i tela moga, oprosti mi sve što zgreših u današnji dan i izbavi me od svakoga lukavstva, neprijateljskog mi protivnika, da ne bih nikakvim grehom razgnevila Boga mog, no moli se za mene grešnu i nedostojnu sluškinju, da me pokažeš dostojnu dobrote i milosti, sve svete Trojice i Matere Gospoda moga Isusa Hrista i svih svetih. Amin. Tebi, Vojvotkinji, koja se bori za nas, uznosimo pesme pobedne, a izbaviše se od zla pesme zahvalne, mi sluge Tvoje Bogorodice. No pošto imaš moć nepobedivu, od svake nas opasnosti izbavi, da Ti kličemo, raduj se, nevesto nenevesna. Preslavna prisna Djevo Majko Hrista Boga, podnesi našu molitvu Sinu Tvom, Bogu našem, da spase Tobom duše naše. Svu nadu svoju položaj na Tebe, Majko Bože, sačuvaj me pod okriljem svojim. Bogorodice Djevo, ne zaboravi mene grešnu, koja treba Tvoja pomoć i Tvoje zastupništvo, jer se u Tebe uzda duša moja, pomiluj me. Nadan je moj Otac, pribežište je moj Sin, zaštita je moj Duh Sveti, Trojice Sveta, slava Ti. Dostojno je vaistinu blaženo zvati Tebe, Bogorodicu, uvek blaženo i pre ne poručuj, Mater Boga našega, časnije od Hiruvima i slavnije neuporedivo od Serafima, Tebe što Boga reč neporučno rodi, suštu Bogorodicu veličamo. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada, uvek i u veku i vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, radi molitove Tvoje prečiste materi i prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svih svetih, spasi me grešni. Čovjekoljubljivi gospodaru, neće li mi ova postelja biti grob ili ćeš dušu moju bednu još obasjati danom? Eto, predavnom je grob, eto, predavnom stoji smrt, Gospode, bojim se Tvoga suda i beskrajnih muka, a ne prestajem činiti zlo. Tebe, Gospoda Boga svog, svakda razgnevljam i prečistu Tvoju mater i sve nebeske sile i mog svetog anđela čuvara. Znam, Gospode, da sam nedostojna Tvoga čovjeka ljublja, no dostojna svake osude i muke. No, Gospode, htela ja ili ne htela, spasi me, jer ako pravednika spaseš, što nije ništa naročito, ako čisto ga pomiluješ, što nije ništa čudnovato, jer su dostojni Tvoje milosti, ali na meni grešni učini čudo milosti svoje, u tome pokaže čudo čovjeko ljublja svog, da ne nadlada moja grešnost Tvoje neiskazanu dobrotu i milosrđe, i kako hoćeš uradi sa mnom. Klanjam se Tebi, Presveta Trojica, jednosušna, životvorna i nerazdeljiva, Oče i Sine i Svete Duše, verujem u Tebe i ispovedam, slavim, blagodarim, hvalim, počitujem i veličam Te i molim, pomiluj mene nepotrebnu sluškinju Tvoju. Klanjam se Tebi, Presveta Trojica, jednosušna, životvorna i nerazdeljiva, Oče i Sine i Svete Duše, verujem u Tebe i ispovedam, slavim, blagodarim, hvalim, počitujem i veličam Te i molim, pomiluj mene nepotrebnu sluškinju Tvoju. Klanjam se Tebi, Presveta Trojica, jednosušna, životvorna i nerazdeljiva, Oče i Sine i Sveti Duše, verujem u Tebe, ispovedam, slavim, blagodarim, hvalim, počitujem i veličam Te i molim, pomiluj mene nepotrebnu sluškinju Tvoju. Klanjam se Tebi, Presveta Bogorodice, Ti si nam svojim rođenjem pokazala svetlost istinitu, Carice neba i zemlje, nado beznadežnih, pomoćnice nemoćnih i zastupnice svih grešnih, Ti me zakrili i sačuvaj od svih opasnosti i nevolje duševnih i telesnih, i molim Ti se svemoćnim molitvama svojim budi mi zastupnica. Presveta Vladarko Bogorodice, primi ovo malo moljenje i podnesi ga Sinu Tvom i Bogu našem da Tebe radi spasi i prosveti duše naše. Svi nebeski činovi, serafimi, hjerovimi, prestoli, gospodstva, sile, vlasti, poglavarstva, arhanđeli i anđeli, molim vam svi, preklinjem vas, molite se Bogu za mene grešni. Sveti veliki Jovane, proroče, preteče i krstitelju gospodnji koji si postradao za Hrista i stekao slobodu pred gospodom, pomoli se za mene grešno da se spase molitvama tvojim. Sveti Boži apostoli, proroci, mučenici, svetitelji, posnici, prepodobni, pravedni, pustinjaci, crnorisci, patrijarsi, svi sveti, stradali ste za Hrista i stekli slobodu pred gospodom, molite se za mene grešno da se spase molitvama vašim. Sveti Jovane Zlatouste sa Vasilijem Velikim, Grigorijem Bogoslovom i Čudotvorcem Nikolajem i sa svima svetim sveštenonačelnicima, pomozite mi i pomilujte me vašim molitvom u Bogu i zauzimanjem.
prepodobni i bogonosni oci naše Antonije i Teodosije, Jeftimije, Teoktiste, Savon, Ufrije, Jovane, Damaskine, Simeone, Novi Bogoslove i svi prepodobni, molite Boga za mene grešno. Sveti srpski prosvetitelji, učitelji, Savu, Simeone, Arsenije, Maksime, Vasilije, Petri, svi svetitelji, isposnici, pustinjaci, ispovednici, mučenici zemlje srpske, neprestanim molitvama svojem gospodu slačajšan prosvetite, naučite i spasite mene grešno. Sve svete žene, mironosnice, mučenice, prepodobne i desenice, dostojno Hristu poslužiste, molite Boga za mene grešno. Nepobediva i božanska sila česnog i životvornog krsta gospodnjeg, ne ostavi me grešno, nego me silom Tvojom zaštiti od svakog duševnog i telesnog iskušenja. Presveta vladarko Bogorodice, nado svih hrišćana, mi nemamo drugu nadu i pouzdanja osim Tebe. Svečista vladarko moja djevo Bogorodice, majko Hrista Boga mog, stoga pomiluj me, izbavi me od svih zala mojih i umoli milostivog sina svog i Boga mog, da pomiluje bednu dušu moju, da me izbavi od večnih muka i udostoji carstva svog. Sveti anđele, hranitelj moj, zakrili me krilima dobrote Tvoje i odagnaj od mene svako lukavo dejstvo đavolsko i moli Boga za mene grešno. Prosveti oči moje, Hriste Bože, da ne bih nekad zaspala na smrt, ne bih nekad rekao vrag moj, jači sam od nje. Zaštitnik duše moje, budi Bože, jer hodim usred mnogih zamki, izbavi me od njih i spasi me blagi kao čovjekoljubac. Neućutno proslavljajmo preslavnu Mater Božiju koja je sveti od svih svetih anđela ispovedajući srcem i ustima kao Bogorodicu, jer nam je vaistinu rodila Boga ovaploćenog i neprestano se moli za duše naše. Onda celivaj krst svoj, prekrsti krstom postelju svoju od uzglavlja do nogu, tako i sa svih strana govoreći molitvu časno na krstu. Neka vaskrsne Bog i neka se razvoju neprijatelji njegovi, neka beže od lica njegova oni koji ga mrze, neka iščeznu kao što iščezava dim, kao što se topi vosak na domaku ognja, tako neka izginu đavoli pred licem onih koji ljube Boga i usenjuju se krsnim znakom i koji radosno govore, raduj se prečasni životvorni krste gospodnji koji progoniš đavole silom raspetom na tebi gospoda našeg Isusa Hrista koji je sišao pakao i satro silu đavolsku i koji nam je darovao tebe krst svoj časni za prognanje svakoga protivnika. O prečasni životvorni krste gospodnji, pomaži mi uvek sa svetom vladarkom, djevom Bogorodicom i sa svima svetima u vekove. Amin. Razreši, pusti, prosti Bože sagrešenja naša voljna i nevoljna, ona u reči i delu, ona u znanju i neznanju, ona u danu i u noći, ona u umu i u pomisli, sve naprosti kao blagi čovjekoljubiv. Prosti čovjekoljubiv i gospode one koji nas mrze i vređaju, čini dobro onima koji dobro čine. Braći i srodnicima našim daruj ono što traže za svoje spasenje život večni. Bolesne poseti i podaj im isceljenje, one na moru rukovodi, putnicima budi saputnik, crkvu pomaži. Podari oproštaj grehova onima što nam služe i što nas vole. Pomiluj po velikoj milosti svoje one koji zahtevaju od nas nedostojnih da se molimo za njih. Pomeni gospode preminule oce i braću našom, pokoj ih te sija svetlost lica Tvoga. Sveti se gospode zarobljene braća naše, izbavi ih od svake nevolje. Sveti se gospode onih koje darove donose i dobro čine u svetim crkvama Tvojim i podaj im ono što traže za svoje spasenje život večni. Sveti se gospode nas smirenih, grešnih i nedostojnih slugu Tvojih i prosveti um naš svetlošću znanja Tvog i vodi nas stazom zapovesti svojih, molitvama prečiste vladarke naše Bogorodice i prisno Djeve Marije i svih svetih Tvojih, jer si blagoslojen kroz za sve vekove. Amin. Tebi, Gospodu Bogu mome i Tvorcu, Svetoj Trojici, jedinome, slavljenome i obožavanome, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, ispovedam sve grehe svoje koje počinih u toku celog života svog i svakog časa i u sadašnje vreme i u prošle dane i noći, delom, rečju, mišlju, prejedanjem, prepijenjem, te noajdenjem, praznoslovljem, mrzovoljom, lenošću, prepiranjem, neposlušnošću, ugovaranjem, osuđivanjem, nehatom, samoljubljem, pohlepnošću, gramzivošću, govorenjem neistine, nepoštenom zaradom, lakomošću, surevnjivošću, zavišću, gnevom, zlopamćenjem, mržnjom, zakidanjem i svima svojim čulima, vidom, sluhom, mirisom, ukusom, dodirom i ostalim svojim gresima, kako duševnim, tako i telesnim, pomoću kojih razgnevih tebe, Boga, mog i Tvorca i nepravdu nanesu u bližnjom svom. Žaleći za sve to, objavljam sebe krivom pred tobom, Bogom mojim, imam želju da se kajem.
Samo Gospode Bože moj, pomozi mi smireno, te molim sa suzama, prošle grehe moje oprosti mi milosrđan Tvojim i kao blagi čovjek u ljubiv razreši me od svih ovih grehova koji izložih pred Tobom.